vijećnika i tako dalje, znaš. Tako da je to vrlo indikativno da će dole stanovnici Tetova imati trajne posljedice po svoj DNK materijal, tako da će se rađati buduće generacije sa određenim deformitetima i u fizičkom i u mentalnom smislu. Možemo li ovako, da ti prvo kažeš? Samo nek priđe neko jedno. Tako Mital te robove gladne drži u svojoj prljavoj šaci, a u tome im pomaže i domaći papci. Kako dišu građani ove zemlje izgleda nikoga od nadležnih ne zanima. Inspekcije koje su odgovorne za kontrolu ne kažnjavaju zbog povećane koncentracije štetnih tvari u vazduhu, već zbog nekvalitetne HTZ opreme u fabrikama. U Zenici, najzagađenijem gradu u Bosni i Hercegovini, pod oblacima štetnih materija žive već godinama. Najveći zagađivač, ArcelorMittal, trebao je do kraja ove godine da ugradi filtere i riješi pitanje zagađenja, bar iz ove fabrike, ali to nije, niti će učiniti. Umjesto toga, lokalna vlast upozorava stanovnike da bi veliki svjetski magnat, ukoliko nastavi sa pritiskom, mogao napustiti Zenicu i time bez posla ostaviti hiljade radnika. Mittal će otići prije ukoliko ne vršimo nikakav pritisak i ne radimo ništa. Zašto? Zato što vrlo brzo ističu okolinske dozvole. Oni neće moći produžiti dozvole jer očigledno je da ništa nisu radili po pitanju aerozagađenja. Okolinska dozvola traje još narednu godinu, a kako će se poslije toga ponašati ovaj magnat ostaje da se vidi. Ipak nije samo Mittal zagađivač, tu su odlagališta otpada, druge fabrike pa i sami građani koji se griju uglavnom ugljem koji oslobađa veliku koncentraciju sumpora. Postoje li rješenja problema? Ne možete riješiti zagađenje ako nećete uložiti novac. Problem je u količini novca koji se ulaže. Mi iz nevladnog sektora vršimo pritisak jer građani imaju po Ustavu i po zakonu o principima lokalne samouprave član 8 imaju pravo na zaštićenu životnu sredinu. Ovo iza mojih leđa je industrijska zona Zenice. Vidite da dim izlazi iz dimnjaka, ali građani kažu da je ovo jedan od boljih dana u Zenici jer vjetar puše i dim se ne zadržava u samoj Zenici. Prethodnih dana bilo je mnogo gore. Ovako je izgledala Zenica u nedjelju. Tada su izmjerene velike količine sumpor vodonika koji ima miris pokvarenih jaja. Ipak u ovom gradu nije ni moguće tačno izmjeriti koncentracije štetnih tvari u vazduhu bez nove opreme. Ova koju imaju stara je preko 40 godina. Bez ove opreme koja je sad u opticaju, pitanju nabavke, mi ne možemo imati, nemamo tačne te podatke da bi mi mogli obznaniti koncentracije kolike su. Nema ni tačnih podataka da li je koliko došlo do povećanja broja oboljelih od malignih, plućnih i srčanih oboljenja. Ipak ljekari kažu da je vidljivo povećanje pacijenata koji se javljaju zbog učestalih smetnji. Još dodaju da je Zenica bila zagađena i prije, ali sada je drugo vrijeme. Recimo sumpor dioksid, ja se sjećam kod dijete da ovdje vi niste mogli izaći, da vas je štipalo za oči i tako dalje. Onda ti plućni iritanti koji su bili, to je stravično bilo. Međutim, danas imate sličnu... Dobro večer, poštovani gledatelji u trećoj strani. Vlasnik ArcelorMittala za svadbu svoje kćerke i kupovinu kuće uložio oko $180 miliona. U vlastita postrojenja u dalekoj Bosni i Hercegovini i još daljoj Zenici tek 80 miliona. Kapitalista ovdje nije preuzeo obavezu zaštite životne sredine kao prioritet. Kancerogeni benzon zato je nekontroliran u zraku i iznad kažnjivost inspekcija. Profesor Lemeš, nekako ste negacijski klimali. Ja se ne bih složio oko ove inspekcije jer već 2 godine čekamo da se odgovori na zahtjev lokalne zajednice, zajednički i nevladinog sektora i organa vlasti lokalnih, da se federalni inspektor za okoliš smjesti da on ima sjedište u Zenici. Mi zovemo inspektora, on kaže ne mogu ove sedmice doći, ja idući. Ili ima jedna fotografija na našoj web stranici gdje inspektor najavi ja ću doći u četvrtak i onda u srijedu imate strahovit dim iz fabrike, u četvrtak kad dolazi inspektor to je sve sjajno, to je sve... Nema šta ni da nađe. Kakva smo mi to zemlja, zaista, profesora Lemeš, da čini mi se da je sve moguće. Evo, smatrate li da je ovaj pritisak dovoljan, da zavisno odakle dolazi
strani vlasnik? Je li to ima neke veze sa odnosom i svijesti prema okolini? Evo, čuli smo da je ključna stvar svijest prema okolišu. Je li vi smatrate da je to ključno? Da vam kažem, ta kompanija, nema to veze sa vlasnikom. Ta kompanija ima fabrike u Belgiji, ima fabrike u Španiji, u Njemačkoj, u Češkoj, u Rumuniji. Sve te fabrike rade fantastično. Evo, mi smo baš ovih dana tražili podatke o tome kolike su emisije iz ArcelorMittal fabrika iz tih zemalja, pa smo se frapirali da po ovom izvještaju koji je Mittal poslao prije nekoliko dana, po kojem je platio tu naknadu, ispada da Mittal u Zenici 5 puta više zagađuje po toni proizvoda nego što to radi u Evropskoj uniji. Međutim, kad mi uzmemo u obzir kvalitet zraka u Zenici, mi mislimo da je to daleko gore, jer kad uzmete u obzir kolike su bile količine po toni proizvoda, po kapacitetu proizvodnje, recimo 86. Tad je otišlo u zrak, ne znam, neki 35.000 tona sumpor dioksida, oni su prijavili ove godine 10.000 tona, međutim kvalitet zraka u gradu, ono što se može procijeniti, on je otprilike skoro isti kao 86. A imamo 3 put manju proizvodnju, što znači da oni još više zagađuju nego što prije rata. Od općine Zenica, koja je prvi korak između građana i vlasti, iz viših organa vlasti za koje kažu općina nije nadležna, to je neko drugi. Vi ste u pravu, gospodo. Moja mama je nadležna. Hitno zakazivanje tematske sjednice općinskog vijeća sa jednom tačkom dnevnog reda. Stanje okoliša u Zenici. Stanje je katastrofalno. Prošetamo do općine Zenica i do kompanije ArcelorMittal da im uručimo naše zahtjeve i da im pokažemo da nam je stalo do naših zdravlja. Hvala. Ako ne bude prave reakcije, pravog rezultata, vidimo se na sudu. Neka spremaju, neka odriješe kesu, neka spremaju dobre advokate. Hvala. Završio. Umalo nisam ugazio u njega, vidio sam.